Nakon što su prošle sedmice uputili hitan apel vladi i resornom ministarstvu za pregovore o povećanju cijene rada, stigao je poziv za sastanak u strukovnom sindikatu medicinskih sestara i tehničara, kažu da rade na usaglašavanju zahtjeva sa kojima će u srijedu 4. decembra zajedno sa sindikatom doktora medicine i sindikalnim predstavnicima nemedicinskih radnika na sastanak u resorno ministarstvo. Ovo je apel ne samo ministarstvu zdravlja, oni su nemoćni, nego apel vladi Republike Srpske da iznađu novčana sredstva i da zdravstvene radnike nagrade povećanjem plate, jer ako ovo sad ne uradimo, nažalost, sve ono što smo upozoravali zadnjih 15 godina upravo se dešava i mi nećemo imati stručnog i sposobnog kadra da odgovori na neke buduće pandemije. Na krizu u zdravstvenom sistemu koji se suočava sa odlivom radne snage upozoravaju i u najbrojnijoj sindikalnoj organizaciji Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Traže povećanje cijene rada za najmanje 20%, te novi ili reviziju postojećeg zakona o platama. Kada je riječ o cijeni rada, podsjetili smo vladu i ministarstvo da je prekršena zakonska obaveza koja propisuje da se prilikom izrade budžeta za narednu godinu vode pregovori sa predstavnicima reprezentativnih sindikata o cijeni rada za narednu godinu, što nije urađeno ni 22. ni 23. S tim u vezi u zahtjevu smo tražili povećanje cijene rada za minimalno 20%, što je samo jedan od zahtjeva. Smatraju da bi za stabilizaciju zdravstvenog sistema i povećanje plata trebalo povećati stope doprinosa za zdravstveno osiguranje sa sadašnjih 10,2 na 13,5%. Svi zahtjevi sindikata bit će saslušani, poručili su iz ministarstva, no za sada nema nagovještaja da će biti ispunjeni. Kao što je i praksa vlade Republike Srpske, na kraju kalendarske godine održavaju se sastanci sa svim relevantnim partnerima. Ministar zdravlja i socijalne zaštite održat će sastanke sa svim reprezentativnim sindikatima. Sindikati su, podsjećamo, na početku kalendarske godine prilikom razgovora u ministarstvu upoznati sa budžetskim okvirom. Iz ministarstva su podsjetili da je ukupan mjesečni iznos koji se izdvaja za plate 2018. bio 24 miliona maraka, a da je ove godine iznosio 42 miliona maraka. Pokazatelje to navode o povećanim izdvajanjima za zdravstvo. S druge strane, medicinari podsjećaju da su troškovi života duplo više od posljednjeg povećanja plata, koje se nije desilo više od 2 godine.